pozorišne trupe iz cijele Evrope i Afrike, ujedinjene pod internacionalnom idejom pozorišta, kazališta, teatra. Dolaze i ove godine na teatarski festival MES u Bosnu i Hercegovinu. Dolaze u Sarajevo i Zenicu. MES festival sa najdužom tradicijom na Balkanu sa ponosom ujedinjuje 44. put teatarsku Evropu. Pozivaju se građani da dočekaju goste iz 14 zemalja i uveličaju ovu veličanstvenu manifestaciju. Živio MES!